Poštovani gledaoci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 29. august. Na čelu 17. srpske vlade od uvođenja višestranačja biće Ana Brnabić, kojoj će to, ukoliko je Skupština Srbije izabere, biti treći uzastopni mandat. Brnabić kaže za RTS da je to što je birana tri puta za premijerku ogromna čast i odgovornost i da očekuje novi tim do kraja septembra. Najviše me muči pitanje Kosova i Metohije, a prioritet nove vlade biće i energetika, što predstavlja pitanje nacionalne bezbednosti, poručila je premijerka. Ukazala je da smatra da je između nje i Miloša Vučevića odlučeno to što su tako teška vremena, kao i to što ona dobro poznaje sistem rada vlade, jer je to važno u ovakvim vremenima. Predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić izjavio je danas za Tanjug da se očekuje da posebna sednica parlamenta o Kosovu i Metohiji bude održana 13. septembra. Kao što je ranije najavljeno, sednici će prisustvovati predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a ukoliko bude potrebno, rasprava će se voditi i 14. septembra. On je dodao da se u narednim danima očekuje da Skupštini bude dostavljen izveštaj Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji će se naći pred poslanicima. Petodnevna obuka za popisivača za predstojeći popis stanovništva, domaćinstava i stanova počela je danas i biće organizovana do 16. septembra, objavio je Republički zavod za statistiku. Konačnu listu kandidata za popisivače Republički zavod za statistiku je objavio 26. augusta, a obuka će se obavljati prema terminima koje je odredila popisna komisija. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova obavit će se od 1. do 31. oktobra. Na dečijoj klinici kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović smešteno je 17 COVID pozitivne dece, među kojima najstarije ima 3 godine. Načelnica te klinike Olivera Ostojić rekla je za Tanju gde je klinička slika u ovom talasu veoma laka, da se simptomi odnose na povišenu temperaturu koja traje 2 do 3 dana i na blage digestivne tegobe. Ostojić je navela da je tokom vikenda bilo svega 2 do 3 prijema i dodala da uglavnom preovlađuju bebe. Poručila je da očekuje da će sa početkom školske godine biti veći priliv pacijenata sa respiratornim tegobama, što je, kako kaže, uobičajeno za to doba godine. Prema podacima Zavoda za statistiku Republike Srbije, prosečna plata u junu mesecu u opštini Stara Pazova iznosila je 66.970 dinara. Ipak, takozvana medijalna plata, odnosno ona koju prima najveći broj zaposlenih, je niža, bliža realnosti i u proseku iznosi 50.232 dinara. Uzimajući u obzir visoku zaposlenost, prosečna plata se u opštini Stara Pazova zarađuje u najvećem obimu u privredi, odnosno u realnom sektoru. Poredeći opštine u okruženju, vidi se da je prosečna plata za neki procenat viša u Inđiji, prosečna 70.862, a medijalna 53.146 dinara, dok je nešto niža u Rumi i Pećincima. Prosečna plata 65.636 dinara, a medijalna 49.227. Predstojeća školska godina biće prva od početka pandemije virusa korona koja će za sve učenike i zaposlene u obrazovnim ustanovama početi normalno. I u opštini Stara Pazova škole se pripremaju za svečani prijem prvaka i za neposrednu nastavu u novoj školskoj godini. Na sastanku aktiva direktora škola u opštini Stara Pazova akcenat je stavljen na bezbednost đaka u novoj školskoj godini. Dogovoreno je da će pripadnici policije biti prisutni ispred svih škola tokom septembra, a takođe u ovoj školskoj godini biće nastavljena saradnja sa policijom u vidu predavanja o bezbednosti, naglasila je za radioteleviziju Stara Pazova Slavica Stošić, novoizabrana predsednica aktiva direktora škola Staropazovačke opštine. Direktori škola su ukazali i na sve prisutniji nedostatak kadrova, kako pomoćnog osoblja, tako i učitelja i nastavnika. Aktiv direktora ovih dana pokušava da sa saobraćajnim preduzećem Lasta reši već neko vreme prisutan problem putovanja, a koji je jedan od razloga zašto deca biraju upravo srednje škole mimo Staropazovačke opštine.
Nastava u svim osnovnim i srednjim školama krenuće kako je planirano 1. septembra. Odeljenja se neće deliti, a đaci i nastavnici neće morati da nose maske. Dozvoljeno je da se organizuju izleti, ekskurzije i nastava u prirodi. Direktori se obavezuju da na nedeljnom nivou obaveštavaju Ministarstvo prosvete o broju zaraženih učenika i nastavnika. Nove sveske, olovke, bojice, lenjiri, torbe. Sastavni je deo školskog pribora, a u želji da se pomogne porodicama slabijeg materijalnog stanja, u Vojki su organizovali humanitarnu akciju pod nazivom Deca deci. Prošlogodišnje iskustvo je jako dobro i mnogi žele da pomognu svojim drugarima. Akcija je prvi put organizovana prošle godine na inicijativu mesne zajednice, jer većina su roditelji i znaju da je polazak u školu veliki izdatak, rekla je Jelena Inđić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka. Pored pojedinaca, sada su se pridružile i pojedine firme i sudeći po interesovanju u susred akciji, ima potencijal da postane tradicionalna, a u saradnji sa školom sve će biti podeljeno prvih dana nove školske godine. U trećem kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo je u subotu na svom stadionu u Staroj Pazovi savladalo Hajduk 1912 iz Kule sa 2-1. Omladinac je u Novim Banovcima odigrao nerešeno sa borcem Išajkaša 1-1, isto kao i Podunavac u nedjelju sa ekipom Tise na gostovanju u Adorijanu 1-1. U trećem kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički je u subotu u Novoj Pazovi pobedio Novosadsku Slaviju sa 3-1, dok je Dunav u Starim Banovcima u nedelju odigrao sa Donjim Sremom iz Pećinaca bez golova 0-0. U trećem kolu Sremske lige u nedelju Jadran iz Golubinaca je remizirao u Popincima sa ekipom Napretka Meridijan 1-1, dok je Sremac iz Vojke u Sremskim Mihaljevcima izgubio od ekipe Srema sa 3-0. Sutra će biti promenljivo oblačno i toplo, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Pri intenzivnijim grmljavinskim procesima očekuje se i kratkotrajna pojava grada i pojačanog vetra. Jutarnja temperatura od 15 do 19 stepeni, a maksimalna dnevna do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.